Večerašnji gost je gospodin Jasmin Ademović, predsjedavajući Gradskog vijeća grada Sarajeva, kojem želim dobro večer. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo, 8. februara 2024. u Sarajevu će se obilježiti 40 godina kako je glavni grad Bosne i Hercegovine bio i centar svijeta, odnosno domaćin 14. zimskih olimpijskih igara. Grad Sarajevo je nosilac aktivnosti obilježavanja tog jubileja. Tako je, u pravu ste. Grad Sarajevo kao i faktički pravni slijednik te olimpijade 1984. radi već ozbiljno na pripremama za obilježavanje 40. godišnjice olimpijade. Kada kažem radi već ozbiljno, unatrag 3 do 4 mjeseca pokrenuli smo određene aktivnosti i mogu da kažem da stvari idu zaista dobro i po planu. Naime, oformili smo jedan organizacioni odbor koji je sačinjen od svih predstavnika vlasti s svih nivoa, što općine, kanton, federacija, također imamo određene predstavnike sa državnog nivoa. Također pozvali smo tu i predstavnike Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, kao i određene saveze iz zimskih sportova. Nakon što smo održali inicijativni odbor, Gradsko vijeće svojom odlukom imenovalo organizacioni odbor, održali smo svoju konstituirajuću sjednicu. Također sva prava i obaveze smo uspjeli iskomunicirati sa Međunarodnim olimpijskim komitetom, koji je faktički nosilac prava svih i marketinških i svih drugih prava od same olimpijade pa do dana današnjeg. Imali smo nekoliko sastanaka sa predstavnicima MOKA, također svi su protekli u najboljem dijelu i oni su više nego sretni da smo mi na ovako jedan ozbiljan način se pripremamo da obilježimo 40. godišnjicu i naravno cilj nam nije samo prisjetiti se svih onih dobrih trenutaka, već nam je i plan izlobirati ponovo neko veliko zimsko takmičenje. Najvjerovatnije će to biti omladinske olimpijske igre, to jeste Youth Olympic Games JOG 2032. Bilo to zaista sjajno, pogotovo što eto, Barcelona, nažalost, je odustala od kandidature za zimske olimpijske igre. Sarajevo je trebalo biti dio toga i upravo za taj, eto, recimo, JOG, ajde da se sad njemu posvjeti, kad ste već spomenuli, vjerojatno će mnoga borilišta biti obnovljena, ono što ne samo sportistima treba, nego i ovom gradu. Tako je, to nam je cilj. Sve ono što se dešavalo sa Barcelonom je nas učinilo zaista tužnim, jer zaista smo se nadali da ćemo bar u tom jednom dijelu vratiti olimpijski duh. Bila je ideja da 2 ili 3 borilišta budu u gradu Sarajevo, ali Barcelona kao grad i njihovo rukovodstvo, mi smo imali priliku 2 navrata ići u Barcelonu razgovarati o ovome, nisu bili spremni s obzirom da olimpijada naravno iziskuje veliki novac, velika ulaganja. S druge strane, to je u današnjem vremenu i, kako da kažem, environmental issue, to jeste problem za okolinu, i oni to percipiraju na malo drugačiji način, a u tom trenutku vlast u Barceloni je bila malo više ta zelene politike i u tom pravcu orijentisana, i njima nije bilo interesantno da promovišu Barcelonu kao grad sporta jer su već više nego prepoznati. Mislim da JOG kao JOG možemo sami organizovati. Dokaz za to je itekako dobro organizovana Evropski omladinski olimpijski festival koji smo zajedno sa gradom Istočnim Sarajevom organizovali 2019. godine u Sarajevu. Dobili smo sve pohvale od Evropskog olimpijskog komiteta. Budžet za to takmičenje je bio 12 miliona konvertibilnih maraka. Ako uzmemo u obzir da su svi prethodni EOF izdanja bila sa puno većim budžetom, 40, 50 pa čak i 60 miliona konvertibilnih maraka, dobili smo pohvale da smo organizovali najbolje ikada organizovani EOF. Zaista sve je proteklo u najboljem redu i imali smo borilišta na 8 lokacija, znači takmičenja u 8 sportova. JOG je malo kompleksniji, negdje oko 16 sportova bi trebali imati discipline na samom održavanju, i naravno to znači da bi vrlo brzo morali početi rekonstruisati naša zimska borilišta. Prvenstveno tu mislim na skakaonicu, zatim na bob stazu na Trebeviću, i to je nešto što zaista treba i gradu Sarajevu i Bosni i Hercegovini, i mislim da imamo dovoljno vremena kada bi se svi nivoje vlasti udružili. To nisu prevelika sredstva, naravno činjenica da idemo na tom evropskom putu i da su nam se određeni fondovi i tu otvorili, postoji mogućnost da uz određene evropske fondove i naravno kooperaciju svih nivoa vlasti iznesemo jednu tako veliku priču za naš grad, za našu državu. Evo, rekli ste da su iz EOF-a rekli da je bile najbolje organizovane igre, i 84. Juan Antonio Samaran također rekao da je Sarajevo bile najbolje organizovane zimske igre. Evo sada, šta je sve u planu za
obilježavanje 40. godišnjice. Na koji način će se realizovati te ideje? Vidite, mi kada smo formirali organizacioni odbor, prvo što smo razgovarali jeste da vidimo koja su to sportska takmičenja koja bi mogla biti dio obilježavanja. Naravno, mi nismo željeli tu izmišljati neka nova takmičenja. Fokusirali smo se na već takmičenja koja se održavaju iz godine u godinu, tako da ćemo većinu tih takmičenja podržati. Naravno, tražit ćemo od njih i potpisat ćemo ugovor sa njima da imaju jednu posebnu dozu promocije činjenice da je 40 godina od održavanja olimpijade. Izdvojio bi tu takmičenje u umjetničkom klizanju, takozvani Sarajevo Open, koji se održava pod ingerencijom Svjetske klizačke asocijacije. To je jedno itekako dobro takmičenje. Ja se sjećam, s obzirom da sam bio učesnik, to jeste radio sam na projektu EIOF-a, to je bilo jedno od najposjećenijih takmičenja, zaista se ima šta vidjeti. I u sklopu obilježavanja 40. godišnjice planiramo, znači, u Skenderiji održati Sarajevo Open i već pregovaramo sa poznatim klizačima koji su osvojili zlatnu medalju 84. Torbjörn Vidin. Oni su rekli da itekako razmišljaju o dolasku u Sarajevu. Razgovaramo sada o datumima i to će biti jedan veliki spektakl. Također izdvojio bi Europa Cup koji se održava na Bjelašnici. Mislim da bi ove godine trebala biti druga godina održavanja. Velika je stvar da napokon smo vratili jedno tako veliko takmičenje i to je definitivno put kojim trebamo ići. Pored što ćemo podržati još niz sportskih dešavanja, određena takmičenja u hokeju, zatim razgovaramo sa Curling Savezom da napravimo također ili neko takmičenje ili neku vrstu promocije tog sporta, s obzirom da smo za vrijeme EIOF-a po prvi put osnovali i formirali taj savez, imali jedno itekako dobro takmičenje. Organizovat ćemo niz i kulturnih manifestacija. Ono što vam sada ne mogu reći šta nam je to sve u planu, s obzirom da je grad Sarajevo izdvojio određena financijska sredstva. Naime, mi smo u rebalansu za 2023. godinu, kako ne bi čekali druge nivoje vlasti, izdvojili taj osnovni dio sredstava, tako da ćemo sa 100.000 konvertibilnih maraka podržati ova sportska takmičenja. Zatim smo izdvojili 100.000 konvertibilnih maraka za kulturne manifestacije. Javni poziv bi trebao već izaći svakim danom, gdje će udruženja koja se bave kulturnim manifestacijama imati priliku da se prijave, naravno uz kriterije koje smo postavili, a to je promocija i sjećanje na 40 godina od olimpijade. 8. februara planiramo držati jedan od glavnih događaja će biti svečana akademija, gdje ćemo naravno pozvati i već radimo na tome sve dobitnike zlatnih medalja. U komunikaciji, u razgovoru sada smo sa ambasadama, pokušavamo što više njih dovesti u Sarajevo. Naravno, imat ćemo tu predstavnike i Olimpijskog komiteta, pobratimske gradove grada Sarajeva, zatim predstavnike Europskog i Međunarodnog olimpijskog komiteta. Prije par mjeseci uvažena gradonačelnica grada Sarajeva je imala jedan sastanak sa Tomasom Bachom. Radimo na tome da i on dođe u Sarajevo, iako znamo... Međunarodnog olimpijskog komiteta. Tako je. U isto vrijeme se održava i obilježavanje 30. godišnjice olimpijade Lillehammer. Tako da nam oni malo tu organizacijono prave probleme, ali mislim da postoje dobre šanse da i Tomas Bach posjeti Sarajevo. Zašto je to bitno? Pa bitno je zato što cilj nam, znači, nije samo, kao što sam na početku rekao, podsjetiti se tih lijepih vremena, već nam je cilj izlobirati jedno veliko takmičenje, jer mislimo da postoji prostora za to i u Sarajevu i u Bosni i Hercegovini. Evo, spomenuli smo evocirane neka, odnosno borilišta koja će se eventualno obnavljati za Youth Olympic Games. Naravno, borilišta tu su uvijek bile veoma zanimljivo te 84. Ali nisu samo borilišta, bilo je tu, recimo, zanimljivih mjesta gdje se dodjeljivale medalje. Skenderija, znamo Jureka, volimo Jureka više od Bureka, to je upravo tu bilo i njegova srebrna medalja osvojen 84. i Skenderija će također biti, kao što je, mislim, planirano da bude, kao i ostala borilišta, dio tog obilježavanja. Tako je, čak šta više, Skenderija će nam biti jedno od važnijih borilišta. Planiramo na otvorenom klizalištu organizovati besplatnu školu klizanja za sve naše mališane iz grada Sarajeva. S druge strane, Sarajevo Open će se održati u Skenderiji i najvjerovatnije će Gini Torvil otplesati svoj bolero u Skenderiji. Mislim da će dvorana biti puna, jer prošli put kada su dolazili, kada nije bila godišnjica, bili su jedna od najvećih atrakcija. Oni vode veliki tim sa sobom, par TV kuća, 5-6 novinara,
Tako da zaista što se tiče Skenderije očekujemo veliku, veliku atrakciju. Spomenuli ste Jureka. Uvaženi gospodin Jure nam je već potvrdio svoj dolazak. On je ujedno i počasni građanin grada Sarajeva. Ja sam imao tu čast i zadovoljstvo da mu uručim tu nagradu. S druge strane, pokrenuo sam jednu inicijativu koja će biti sada na sjednici gradskog vijeća, gdje tražimo da jednu stazu nazovemo Jure Frankom, jer zaista mislimo da ima i prostora i važnost da se to uradi. Svakako. Gospodine Ademović, hvala vam na vašem gostovanju. BHRT svakako je također jedan od tih koji će s vama, koji rade na obilježavanju 40. godišnjice, zajedno ćemo to uraditi onako najbolje kako znamo i kako možemo. Vama hvala na tako gostu. Je, hvala vama i zaista mi je drago što ćemo imati Radio Televiziju Bosne i Hercegovine kao glavnog medijskog partnera. Hvala vam još jednom.